Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum. Merhaba, akšam, hajrullah. Evo, 7:30 pa ja čekajući ovaj termin, malo prispu. I onda, kad ustaneš, dok se razvorniš, meni treba nekad vremena da se ja uključim u život. Posle spavanja, se izmorim nekad. Pa kao mam padaju sad pri ulasku, pitali jednog Arapina kako se osvanuo. U Arapi ne kaže se naspavao, nego kako se osvanuo, kejfa asbahta, kako se osvanuo. Kaže nikako. Nije rekao ni alhamdulillah, kaže nikako Bog hoće, ni šeitan, nikako ja. Pa, veli, Bog bi htio da budem pobožan, a nisam. Šeitan da budem nevjernik, nisam, kaže, ni tu. A ja sam volio da sam osvanuo bogat, a nisam, kaže, ni bogat. Eto, kaže, nikako. Ko onaj zet kad je rekao, da zete uzmi šta god, ma kaže, nisam ni za šta, spomnite se, ma kaže, znam da nisi, ali de šta da goderca uzmi. Tako je, kaže, nisam ni za šta. Evo ja se uključujem u život, jer posle spavanja čovjek se uvijek uključuje na novo u život. Iz tog svijeta, berzarskog, čudnog, prostranog svijeta. Pričat ćemo 2 hadisa koji su poznati, ali opet da ponovimo. I da kroz to nešto novo kažemo i naučimo i prisjetimo se. Mi inače, po našim sjelima, kafanama, druženjima, mi uvijek iste priče pričamo. Otprilike ovako, ima pozitivna i negativna strana priče. Pozitivna strana priče koju stalno ponavljamo, često ponavljamo, ja sam neke od ljudi pričati više naučio, ali njemu nije mrsko to ponavljati, ili nama nije mrsko ponavljati. Recimo, kad govorimo ovo zbog hadisa, koje smo već čuli, recimo, jedna je strana da pričamo kome smo mi to sve valjali i pomogli, a nije nam uzvratio i tako, eto. Jadamo se koliko smo mi radili za narod, za državu, za selo, za svoju familiju ili za svoju porodicu, pa ti niko nije priznao. I mi to često, uvijek tu priču pričamo koliko mi valjamo, a na drugoj strani se jadamo koliko su nas drugi povrijedili, zafrkali, potvorili i mahnuli i tako dalje. Znači, jadamo se tu. I eto, otprilike nešto u sredini moglo biti da oni koji su političari bave se stalno politikom, situacijom, i oni koji slušaju političare, vamo zinalučari, oni o ženama pričaju, lopovi, lopovluku, to je ono sad između. Šta ko, ovi što vole žene o ženama, tako. Znači, nema se šta nešto naučiti našim sjedenjima, našim kafanama. Eto, to je to. Jadanje, isticanje i pričanje ono što ti voliš. Danas sam napisao jednu rečenicu i rekao sam, kad bi samo pamet bila da nema srca, život bi stao, jer bi se ti samo pitao bez ljubavi, što ću ovo, što ću ono, sve bi tu neku matematiku tražio i rekao, nema računa ni živite. Ali nekad te nešto goni i ne pitaš se ima li računa. Šta ljudi urade zbog hobija, zbog čejfa. Jedan je pol godine snimao Polarnog medvjeda da bi nešto zapisao, jedan film napravio na Polarnom gori, bio pola godine, recimo, znači on je radio 6 mjeseci da bi možda pola sata objavio onoga što je snimao, čekuje te sve faze, možda čak i godinu. I sad bi se ti upitao, a šta njega goni da on pol godine mrzne se gore, ili da onaj sunuć peca ribu, ili ovaj sad dođu djeca, kad rekao, neki dolaze u 2, u 3, po noći, kaže jedan roditelj, evo on dolazi, kaže u 6:30 zajtra. Gdje on svu noć, kaže, budi? Rekao, ne znam, to je ta društvo, droga i kocka i šta ja znam šta se budi. Kako on more svu noć da ne spava? I onda dođe kući i vazdan prispava. I imaš takvo dijete koje ti je samo teret i briga. Briga i teret. Nije samo jedno, nego mnogo je takve djece. Valjda će se mnogi pronaći današnjem tom vaktu društva gdje su se poremetile sve vrijednosti. Eto sad, zbog uvoda ovog hadisa, 2 hadisa koja ću kazati, radi se o narodima prije Muhameda a.s. kada govori Benu Israilu, tamo prije nove ere, kaže, bili su 3 ljudi iskušani. Bio je slijep, gubav
i ćelav. Što bi rekli ćelo. I to su tri loše osobine. Sad je došao melek u ljudskom obliku da ih pita šta bi željeli. Normalno svaki je rekao slijed da progleda, ćelav da ima finu kosu ko ostali narodi i gubav. To možda najteža osobina. Gledao sam na nekim videoklipovima, pa ne vidi se usta više od onih izraslina po njemu. Pa to je strašno, to je sve ko orličnjak, ora, to je sve narozano na njemu po čitavom tijelu. I onda se samo jeziš, šta sve na sebe ne lipe naš, ne znam ja, ali ovo je tako, ta guba, kad se rodi tako, i sad to je iša, imalo običaj reći, kad se dijete rodi, šta je bitno, ili muško ili žensko, ako je ispravno. Ako je uredno, normalno da sve vidi i čuje i da nije gubavo. Ali ovdje je riječ o iskušenju, sad oni ne znaju da je to bio melek koji se pretvorio u ljudski lik, ovo je hadis. I dobro, šta ko želi, on je njima dovu činio, kad ja ću vama dovu, ićete ozdraviti. Svi su poželjeli, jedan je, haj nebitno, ni ja nisam zapamtio ko je poželio ovce, krave, deve, glavom trojica, svi su neko stado poželjeli da imaju to da rade, da žive, dok je se živjelo tako o poljoprivredi. To je tako hiljadama godina se živjelo i danas se živjelo, ali samo imamo tehnologiju, pa 5% radimo za hranu, a 95% za tehniku. Ovo je čudo kako se sad živi. I zato je nestalo žara i te ljubavi, ili kako rekao, apetita za životom, jer lahko dođeš do namirnica. Sad, po 2000 artikala, prije u zadrugi 5-6 artikala, 10 mogu spobrojati, kad dođeš šta ćeš kupiti, nisi mogao šta puno ni birat. Sad toga ima i tako da mi nismo toliko opterećeni, ako Allah ne da ni drugačije, da Allah sačuva, da čovjek ponovo se vrati da živi samo da jede. Samo da ima u hambaru, u košu, na tavanu, u podrumu. To je bio bogat čovjek koji ima u tim hambarovima, tavanima, podrumima, koji imao hajvana. Jer prije na selu je bilo, nezamislivo, čovjek koji nije imao krave i konja, to je bio sirotinja. Bez obzira kako on živio. To je bio siroma, čovjek koji nema zemlje, nema šta li ništa hajvana. Sad ne mereš naći ko ima hajvana. Pa, dobili su oni sve. I nakon koliko vremena, godina, ponovo se melek vrati ljudskom obliku i zatraži od njih trojice da mu šta dadnu od tog što im je Allah dao. Pa kad je došao gubavom, tako daje šta od ovaca, kaže, ne. Ja sam ovo, kaže, stekao. Jel baš ti, kaže, to stekao? Ja. Kaže, slušaj, nek ti se vrati stanje opet kakvo je i bilo. Ponovo postane gubav, izgubi sve. A ovaj čelo isto tako rekne, ovo je moje. To je ono kad ljudi, ti mu dadneš i on zaboravi da smo ti dao i on se počne folirati, on tebe još ponižava, a ti ga i zaposlio i pomogao i sve mu davo, izdržavao i kad on malo zaima, onda on tebe zafrkava. On je zaboravio, ali eto, nije Allah zaboravio, ali sad zavisi zbog kakvim nijetom mi radimo to. Isto ne dadne, ali je slijepac, vidi kako on bio najzahvalan, kaže, uzmi meni ovo Allah dao vid, uzmi koliko ti treba, ne pitam koliko hoćeš, uzmi koliko ti treba, kad ne treba mi ništa. Ja sam melek, ja sam došao opet ponovno u ljudskom obliku, samo da vas iskušam. Nek ti ostane kako i sad ima, a onima je vraćeno kako je stanje prije bilo. I rekao im, ja sam onaj melek što sam prije dolazio u ljudskom obliku, sad sam ponovo došao samo da vidim šta ćete kazati. To je ta ljudska osobina, najgora nezahvalnost, i zbog toga će žene najviše biti u džehennemu, nešto ne klanjaju, nešto ljude ne slušaju, nešto trehaju, ogovaraju, ne, samo što nisu zahvalne. A i ljudi su nezahvalni. Ako nije zahvalan ljudima, ni Bogu. La ješkorin nas, jel tako kako ide. Ko nije zahvalan, men la ješkorin sa la ješkorin la, ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan Allahu. Kad ti niješ priznat, kad ti čovjek nešto pomogne, kako ćeš ti Bogu biti zahvalan što ti je Allah dao? Ti nisi ni s Bogom zadovoljan. Kad bi uzeo sad, rodio se ispravan, normalan, a vidiš ljude kakvi sve ima. Vidiš, Allah ti pokazuje i slijepe, i sakate, i gubave, i čelave, i sve, i ti nezahvalan. Vakalilu min ibadi je šakur, najmanje zahvalni ljudi. Najmanje.
I teško je biti zahvalan. Lakše je biti strpljiv, jer kad te nešto strefi, trpiti je tio ne tio. Ali vikat, maš, alhamdulillah, ne imam, ne ide me ništa, alhamdulillah, amallah, jarabi, mašala, kako me ništa ne ide. To je ono, kad bi igrao u karti zamanji, onda ti krivo kad dobiješ one velike, sam da isuktašiš. Kad bi mi vidjeli tako da je dunjalu kao džubre, rekao bi što će mi volko džubre, daj mi, tovari me sam malo što mi mora, nemoj mi toliko džubre tovariti. Ali ne vidimo mi da je ovo džubre. Mi ovo vidimo, pa šta da je zlato, evo recimo nek nije džubre. Šta da imaš sada, recimo, brdo zlata, šta bi? Lizate, liži zlato, liži, uzmi je pa liži, eto, ajde. Zato kao ja ne znam kud bi ja hodao više. Idi ovdje, idi ondje, pa sve je zemlja, vazduh, vatra i voda. To su glavna 4 elementa. Svudje je vazduh. Zemlja, voda i vatra. To je građevine, šta je ko nekad radio, prije radio, to su, eto, ostale tvrđave neke, eto, kamenje koje se zidalo. Šta? Vidiš ljudi nekad to zidali. Samo te posjeti na ono vrijeme kad su to ljudi zidali prije 2000, recimo, godina. Ili više. Gdje to vidiš? Ostalo brda, vidiš brda, sunce, mjesec, dan, noć, voda, zrak, šta? Svugdje je to isto, u Americi i Australiji. A u gore na polovima je led, studeno, gotovo. I drugi hadis, sad ste ovo naučili. Što je to baš slijep bio zahvalan? Znači, ovi nekako, hajde čela mora, on vidi pa svašta mu treba, a slijep je progledao. I on je shvatio da mu je to Allah dao. Čovjek se brzo zaboravi, brzo. Dobro je da zaboravlja, ali ne treba zaboraviti ono što ne smiješ zaboraviti. Ima nešto što se ne treba zaboraviti. Znači, zaboravi kome si ti valjo, a zaboravi znači kome si ti valjo, da ne prigovaru. A nemoj zaboraviti, kako to ide, zaboravi kome si ti obzeli, čušli ti ono, znači, znači, a nemoj zaboraviti ko je tebi valjo, to sam ti reći. To nemoj zaboraviti, ko je tebi valjo, a kome si ti valjo, zaboravi, zafrkat ćeš situaciju ako budeš previše pamtio kome si sve valjo. Nekad će to doći u govor, pa ćeš to ti izvrnuti. Bolje bilo da odmah zaboraviš. Ali nemoj pamti ko je tebi valjo. Pamti. Kaži nekom da ti je čovjek valjo, da ti je pomogao. Makar ti sutra bio i neprijatelj. Reci, eto, mi se ne slažemo u mišljenju, on je promijenio partiju, on je ošao ovdje tam tvam, ali mi je taj čovjek valjo. Pejgamber je za jednog mušlika rekao, on je meni kad dobro pričao. Pa on je mušlik, pa kaj džabe, on je meni fino pričao. Njegove stihovi su fino o meni govorili. To je to, znači, ne veze, on je sad zbog sebe promijenio partiju, on je izdao, on je ovo, ono, reci, meni je pomogao, eto, pomogao. Pa nemoj vi kada on dobar čovjek, reci, meni je pomogao. Nemoj o njemu pričati kakav je čovjek, samo reci da ti je pomogao. Eto, tebi je pomogao. Kaj vidiš ti, i on ti pomogao, i on pristao da ti on pomogao. Pa eto, pomogao je, šta ću sad? Neću sad ništa drugo da govori. Drugi hadis je sličan, nije ni nalik na ovaj. Opet su trojica bile u pećini. Ja se sad, ovdje ćemo se sad mi zapitati, isto kao i ovdje, u ovom slučaju, da li bi mi bili zahvalni, ali ovdje šta smo mi radi Allaha uradili? Stijena je pale na pećinu, ne mere pomaknuti ni bager. Tada nije bilo bagera, znači nema tehnike da pomakne kamen koji je bio ogroman. I oni su sad tu gotovo, nemaju telefona da zovu, hote vamo da otklonite pećinu. Kamen je zatvorio ulaz. Nego kaže, hajde mi Allaha molimo s nekim svojim djelom kojeg smo uradili, ne bi li nam se Allah smiluo, pa nam Allah pomogao da mi iz ove pećine izajdemo. I hajde, kaže, krene prvi. Kaže ovako, no nije nešto, ali jest, veliko. Kaže, ja sam imao roditelji i svaku noć bi ja dođi, ja muže mlika, dadnem ocu i materi, da ih počastim kad dođemo do vaca. Jednu noć sam došao, oni zaspali, ja čekaj da se probudi, čekaj da im dam mlika i kaže, ured da sabaha dođe. I tada im sam dao. I to sam samo radi Allaha, tebe Bože, svu noć sam ja pristaju čekajući da se oni probudi. Pa ako je radi tebe, evo da vidimo, jesam li ja to radi tebe ili nisam, i onda se malo pećina pomakla.
što je bio dokaz da je to tačno radi, ali jer ne mogu drugačije, ne. Ti se nekad ne mereš strpiti što ti hoćeš, nego samo ti Allah mora pomoći. Nemoj misliti da si ti sad nešto sačuvao iz zinalka i da si ti sad bio strpljiv zato što si to ti snažan. Nego ti Allah se smilovao pa ti dao strpljivost, jer bez njega se ne možeš ni strpiti. Belaj bi napravio. I ovaj ne bi mogao sunuo staviti da mu nije Allah se smilovao pa je on to radi njega radio. Jer kad ti radi Allaha nešto radiš, ti imaš snagu. Tebi Allah dade volju, snagu, moraš izdržati. Ako nije radi Allah, ako si došao danas raditi na džamiju ili negdje na put gdje se radi za opšte dobro i smeta ti kogod prođe, a nije tu došao, vićeš šta je, što ti nisi došao, nisam ja dala da ovdje radim, što ću ja, trebaš i ti odmah otići ili ne doći nikako. Jer ti nisi načisto što si došao, dok ti sve smeta. A onako da radi Allah nešto radi, njemu to nije teško. To je razlika. I ne mere se umoriti, on mora izdržati koja svu noć ribu što peče. I ovaj što kocka nikad nije rekao dobra je više, dokle ćeš. To je sad, moramo se svi testirati u tome, evo to je prvo, kad nešto radimo, zbog čega mi to radimo? Što se to brzo umorimo? Što brzo pregovorimo? Što nam malo fali da odustanemo? A u zlu se je uporno ko ludi. To je ludnica koliko smo mi u zlu. Nikom više, pa vidiš li da ti ne ide, dobro je, bolan. A još on, ko sivonja. Drugi je, kaže, imao rodicu. Pa mu se sviđala, a ona bila sirotinja, a on imao u magazi svašta. I ona bi dolazila da nešto joj dadne, nema, glad. A on je tražio u zinalku, tražio da je zagrli, tražio od nje to što je tražio. Ona je odbijala. Jednom je došla i rekla, ja ne merem više, nema, umiri se od gladi. Daj, evo, radi što hoćeš. Pristala. Vidi šta radi glad. To je to što je iskušenje najveće deđalovo. Kad dođe vrijeme, ti nemaš šta posijat, a sva su vama semena i hrana kod njega, a ti vam nemaš ništa. Ili smrt, ili da te Bog hrani zrakom od zikra, ili da priđeš tamo. Zato će 70.000 munafika iz Medine izaći, da se spasu, da imagnu šta jest. Kad dođe vrijeme, pa ne bude se imalo šta jest. A to je u hadisu najavljeno. 70.000 munafika iz Medine, ako će iz Medine 70.000, to je sila ljudi, izaći da ima šta jest. I ona je došla i rekla, evo, radi, daj, samo da se ostane živ. Kaže, glad očiju ne ima. To je iskušenje teško. Bolje je umrt nek to dočekati. Da budeš na tvoj vagi ili život ili smrt. Ili da umreš u vjeri ili vam da daš vjeru da zanijećeš da dobiješ hranu. Da budeš vam na ovoj strani nazovi civilizacije te deđalovi. I kaže, pristala ona i oni ovako zagrli ko čovjek ženu. I ona me samo rekla, boj se Allaha, nevinost mi uzmaš. Kad je to rekla, ja sam se zadrto i pripuo. Pustio sam i dao sam i rekao sam, dobre, idi. Ja, Rabi, ja sam radi tebe učinio. Jer u tom takvom stanju samo Allah te mora spasti. Jer ona je se dozvolila, on je zagrlio i samo mi rekla, boj se Allaha. Joj, kako je to strašno kad te neko rekne, boj se Allaha. Ja sam radi tebe, ja, Rabi, učinio, pa ako je radi tebe nek se stijena pomakne. I opet se pomakala, ne mogu izaći. Ne mogu se provući. Ali istina je bila. Radi Allaha. Nije mogu drugačije, samo radi Allaha. Ne. Mogu je starac, ali on ne bi ni tražio, on mogu onako zagrliti. Ali ovdje je riječ čovjeku koji je bio u snazi. I treći je imao jednog radnika koji još on nije naplatio. Nije on platio, dao i on je njemu odvojio nekoliko janjadi. I on je došao nakon 20 godina, kad je džeo na moja plata, ono što nisam naplatio. A on pokazao jednu dolinu, bilo je dosta ovaca, janjadi, čitavo krdo ovaca. Kaže, ono je sve tvoje, od one tvoje plate. Ja ostavio i tako se množilo. Ja se ti kaže, šališ samo, ne šalim, Allah mi. Sve je tvoje, nisam ti platio, mene je bilo Boga strah. Ono je tvoje, sve nosi. I kaže, ja, Rabi, ja sam to rad tebe uradio. Ja sad toliko godina, naš, to je, izgleda ko nešto naš, aj malo, ali hej, da ne kažeš šetom, hajde, ba vidiš, eto, nema ga 20 godina, prisloni to vamo, sve je tvoje, šta ako nije naplatio, hajde, bit će sudnji dan.
Ja sam to radi tebe, Jarabi, uradio. Pa nek se pećina makni. Makla se i tako su izašli. Kad bi se mi sad zatvorili negdje, da nas sad zatrpaju negdje u bunker, negdje u rov, da potres da bude i sad ni mrt ni živt. Govori šta si radi Allahu radio. Čega bi se ja i vi sjetili? Šta bi mogli reći, Jarabe, evo ja imam jedno djelo, ali da se odmah ispita, vidi, je li ti primljeno, jesi li to radi njega uradio? A mnogo se mi falimo šta smo mi radi Allahu radili. Ima toga, mi moramo ljudima mlatiti, pričati koliko hoćemo. Šta bi Bogu kazali? Ima to jedno djelo s kojim bi moglo reći, Jarabe, evo, ja se uzdam u tvoju milost, ne ovo djelo, ali evo ovo je djelo radi tebe, pa eto, smiluj se, oprosti, pomozi. Imamo, mi klanjamo mi to sve. Ali ovi nisu spomenuli da su klanjali, nego vidi šta su govorili. Ti moraš klanjati. Sad bi ti rekao, eto, Jarabe, ja sam klanjao, ja sam postio, ja sam nađišao, a daj ne mlati su, nek treba sve klanjati, poslije to. Ali ima li nešto, bolam, što je čisto radi Allaha. Zato to jedno djelo, kad bi uradilo, ono bi vas držalo čitav život. Do smrti bi vas to djelo jedno držalo. To je ta inercija, to je ta snaga koju bi u srce tvoje ušlo, zato što je radi Allaha, cijelog života bi tebe to držala. Ta inercija tog jednog djela. Recimo, ko bi sad primjera radi, oborio pogled radi Allaha, on bi osjećao silu u srcu imana. Neko bi rekao, pa lako to pogled oboriti, pa hajde bori, hajde traži nekoga ko ne gleda. Neko ne gleda ko je oborio pogled. I ne ove oči, nego u srcu. Moraš ti zažmiriti opet sve vidjeti. Sve žene tvoje kad zažmiriš, koji ti se sviđaju. Ja mislim da je to dovoljno to, da se više ne jedamo, da smo previše valjali ljudima, da imamo puno dobrih dijela, da smo mi, znamo mi da je umet Muhammedov pomilovan, da nas Allah voli, ali fer je, bilo bi fer i meni da ja razmišljam, eto u 60. godinama, šta bi ja rekao? Evo ja nisam, evo tek sad bi morao ponovo razmišljati, što bi se ja mogu pouzdati, pa da reknem, Jarabe, evo ovo je sam radi tebe. Teško bi se ja sjetio, a teško bi se i vi sjetili. Eto, posle ovog predavanja, ako vas Allah počasti da nekad nešto rad njega samo uradite, recite, hvala ti Jarabi kad si me počastio, da imam sutra nešto reći, ko onaj kad mu je stopalo odsječeno, moramo osjećati, ne znam što im se zarazilo, i on kaže, hvala Allahu kad će ovo moje stopalo u džennet ući prije mene. Ovo je Jarabi radi tebe. Ova borba i ovo stopalo, on nije rekao da koju državu se borio, nego ovo Jarabi, ja se nadam će ovo stopalo ući u džennet prije mene. I ona što je se borio i rekao, Jarabi, ja hoću da me, prvo, kad je da ja dvojicu bar ubijem nevjernika, a onda nek mene jedan ubije jači od mene. I nek mi nos i ufo, ne znam šta rekao, održi. I kažu, tako kako je dobio, tako i bilo. Ubio je dvojicu, a onda je jači od njega i tako mu baš i odrizao. Hoću da ti kažem, Jarabi, da sam ovo radi tebe uradio sutra na sudnjem danu, da reknem da sam radi tebe ovako poginuo i ovako želio i tako je dobio. To su ti ljudi koji su bili iskreni. Jer ti kad si iskren radi Allaha nešto, nema tu zafrikancije. Nema tu pogodbe, hoću, neću, to je jasno ko dan. I nema ni falenja. Šta si ti imaš više faliti kad si to radi Allahu radio? Ko nešto radi Allaha uradi, ona ima želje da se fali. Čim ti se pojavi želja da se hvališ, već ne valja. Dok ti se pojavi želja da ljudi saznaju, ne valja. Prispitaj svoje srce što si to uradio. I ja i ti. Šta će ti lešine i Facebook i Twitter i ne znam ja, TikTok da se vidi to što si ti uradio. Ja neko što obavljam, uopšte nemam, tu ni ne mislim da ja tu nekog se vapa tražim. Tu je, ajde ono malo, nek se nešto objavi. Da ja reknem, evo ja radi Allaha pišem po TikToku i u Facebooku i ne znam ja po čemu sve. Ili knjige. Malo ljudi koji su knjige napisali radi Allaha. Derviš Efendi je to radio. Derviš Spahić, Derviš. Napisao knjigu i to je štampalo, nisu im tada terešninstvo dali da se izda. Bila prestroga za onaj komunistički vakat. Islamski imanski šarci nosi naslov. Kao Il Mihal. I
kaže, štampali su 10.000 i u onom vremenu tajno se radilo, znači ilegalno valja prodati 10.000 knjiga, bez ovih sad telefona, tada ničega nije bilo, bez ikakve reklame, ali Allah dao, toliko se saznalo za njegovu knjigu, da su štampali još i 40.000 prodali. Koji je to doktor, akademik prodao jednu knjigu, jedan naslov na 40.000? Eto, Derviš Efendija je prodao, jer je u ime Boga napisao. Ja njegovu knjigu kao učenik 8. razreda, kad sam pročitao, ja sam počeo redovno klanjati. I zikrit. Toliko je njegova knjiga na mene uc. Ja sam je ovdje preštampao i podiv marke dao, samo kopirali je. Sam da narod dođe do njegove knjige, da vidi tu knjigu Islamski imanski šarti od Derviša Efendije Spahića rahmetullahi. I možete i sad naći. Kad se raspitate, ko traži, naći tu knjižicu. To je, kao Mihal, vidite kako je čovjek to pisao, jer kaže, kad nešto radi Allaha radiš, nemoj se bojati. Iće tu. Assist. Ur. Je li 8 ili 9? 8, aha. Ja, hajr, nahajr. Da nas Allah počasti, da nešto čisto radi njega uradimo kako nam iman ojačao. Amin, ja, rahim. Admir Sarvan, $100. Maša Allah, barakallah, jazakallah, ajjakallah. Allah ti dao sve hajrove ovog onog svijeta. Amin, ja, rahim. Admir Sarvan, darovo je članstvo na dar 10 osoba. Maša Allah. Što bi rekao, za Hazreti Osman Pejgamber kad je dao 1000 deva, to su milioni. 1000 deva dao, odakle njemu 1000 deva? To su bili bogati ljudi, Osman Dženetlija. Kao bili sirotinjima, nisu, dok je toliko dao, znači imao čovjek. Ashab, radijallahu an. I onda njemu, ali sam rekao, Osmane, tebi više ne mere ništa naškoditi, ni u budući. Kad je vidio koliko Osman dili, a ne boji se. I kad smo rekli, gdje je pošta, je to kada je nekada došla roba, oni gladni, pitaju koliko će košta, kaže, ima neko će mi više platiti od vas, kaže, ko? Pa kaže, onaj koji hrani vas i nas, i mene. Eto vam sve džaba. Amallah, jara, kako neki ljudi gledaju to kao potrošni materijal, ovo samo proslijedi. A ne, ovo je moje, Pa nije to što pojedeš, bolno odete u zahad, ne bude sve tvoje, opet izajde iz tebe, ode u zahad. Kako moraš vikat, bolan da je tvoje i moje. Ajde dobro. Danas smo snimili video, poklonili smo jednu umru u suradnji sa Umra Hidžaz, koji su dali nam jedan određen popusta, a ostatak cijene je finansirao babo od jedne žene. To ćete više vidjeti na videu. Samo evo da spomenem da ostalo još par mjesta, 10 dana za rok prijave, 30.12. 8.1. Nova godina, tako reći, u Meki i Medini. Ko želi da dočeka novu godinu u Medini i Meki, Hidžaz Umra organizuje povoljne cijene, ima sad umri od 2.700 do 3.700, već u 1000 maraka se razlikuje. Ovi su ljudi mene, eto, imalo bolje znaju i ja njih znam. I nešto smo i reklamirali, Hidžaz se zovu, eto, oni su, ima sad više agencija, ali evo, mi smo se odlučili za ovu agenciju da jednu ženu pošeljemo na umru. Koju smo mi skontali da, eto, Allah je to izabrao, mi smo samo onako otoko. A vidit ćete na video, pogledajte video, kako smo finu ženu provali. Eto, Allah je probrao. Ljepota, kad znaš, evo sad bi se mogli mi pitati šta je radi Allaha, šta nije, uglavnom i ta žena koja je željela i kazala, daj nešto Hafize, dijeli sam da mi Bog uputi čerku da se vrati vjeri, jer je ime promijenila. I eto, ja razmišljao tako i došlo do toga. Mesiha Rakman, 65 sek. Barakallah, jazakallah, hajren kathiren, tajban barekan fik. Assalamu alaikum, Hafizu sa familijom si ima na čatu. Merhaba. I nisam pročito, sam pročito od Sarvana, Akšam Hajrula, merhaba, je, salam alaikum. Zato sam rekao alaikum salam, merhaba i Allah razijela, znam da to on rekni. SMRS $10. Barakallah, SMSS, maša Allah, jazakallah, hajren kathira. Armin Hodžić, 110 sek. Barakallah, Armine, i on je napočisto redovan. Jazakallah, hajren kathiran, tajiban, mubarekan fik. Selam, 20 eura. Alaikum salam. Da ti Allah da salamet. Kad je prije rekao Allah salamet, to je bilo pravo, ono, kad neko rekne pusti kad je Allah salamet, to znači da mu Allah dadne salamet,
Pa kako su to bile fine riječi, nije bilo joj, onaj, nuto vidima, nemoj, nego Allah salamet, to su prave riječi. Kako su ljudi nekad pričali bez psovke. SS $5. Selam alaikum. Hafize, tebi i svima prisutnima, ako može dova za zdravlje, napredak meni i mojim najmilijima. Allah naselu klafe, velafije, fiduvila, velahira, ali ja rabi daje zaštitu, zdravlje i oprost ovoj porodici. Zašto se uči ajeti sure Taha od 60 do 67? Fe evđase fi nefsihi hifeten Musa. Kunna la tahab. أنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. Ovo je za one kad misle da neće on, pa je to Allah zna opet kad kaže Allah Musav, boci ščap, ne boj se, ti ćeš pobjediti, ovo je spletka sihirbaza koji neće uspjeti. Da li je zikr koji ste snimili ili bilo koji drugi moraju da se uče striktno ujutru ili navečer ili može u toku dana? Kad god moraš. I da li je on ispravan ako je pušten preko interneta, ja samo ponavljam. Ne bi ja nešto što je nesigurno ni govorio. Ne bi. Često zaboravimo da je ovaj život prolazan i da se trebamo boriti za džennet. Pa šta da učimo da se toga više sjećamo i da nam bude tako lakše duše? Halal, hranat je najvažnija opcija da budeš prikačen kako treba, jer od harama ne da se misliti ispravno. Haram, hrana utiče na našu dušu i na naše srce i na našu pamet. Ona je kao gorivo koje trza i neispravno gorivo, tako da teško ti moraš biti u vezi sa Allahom i misliti o ahiretu, a haramom se hranimo. Znači, nije nam ispravna hrana i nije halal zarađena. Naš neko zbilja je zaradi crnački, težački, da li ti bili mehaničari ili ovi što radi zemljoradnju, bilo šta, znači ima ljudi koji baš zarade platu, a neko sidi, hoda po čaršiji i opet zaradi platu dobro. To je možda jedan od najvećih razloga zašto slabo klanjamo, nemamo efekta i kad dobimo nemamo efekta i nismo toliko prisutni da smo prolazni, ti kad ti neko umre, odmah sve ono ohladi što si planirao. Sam nek ti neko umre blizak, otac, mati ili ne znam, bude dijete ili neko koga voliš ili vidiš da je mlad neko umro. Odmah sve ovo što si ti nijetio, sve ti na tren ohladi. Ali sve ljudi vraćaju. Dok zagrnu, gotovo je. Sve je nekako dok nosiš, vidiš, još je tu je. Ali kad se zagrni, samezara krene kući. Hatma. I to kad češće ti dolazi, ti onda rekneš pa ne se ljutit, pa neću se svetit, pa bit će kako Allah odredio, pa što nisi ti, pa nije mi sudbina, pa što me ovo, pa eto, Bog me testira, što meni, pa eto, ne znam ni ja. Otkud ti znaš i onaj tamo što ti izgleda da je sve njemu potaman, ko zna šta je njemu. Nisam dušu otvorio. Kako ste hafize? Da li je pravilno davati sadaku svaki dan, na primjer prosjacima, ili je to ipak najbolje samo petkom? Ja, petkom je ciljano, to je smisleno, ciljano za roditelje. A ovako, kad ti zaviše imaš marku, imaš pola marke, ne moraš čitavu. Moraš 20 feninga, pa ono ko hoće nek baci odmah. Nisi ga odbio, jer pengamber, ko ti zaviše dadi mu pola hurmi, ne čitavu, pola hurmi. Možeš danas marku dijeli 10 torice, neće više ni zaiskat. U samo sitni marku i ako ti je teško, mora i penzioner danas. Ako će, a neće, ja recimo ređe idem u čaršiju, ja u 15 dana, ja koliko sam na selu, daš, rođen u obali, ja ne idem često u čaršiju, ali nemam prilike da mi baš ono zatraži. I kad zatraži, nema tu, tad ništa bilo. Kaže, on će da drugom zradu, znam, boli me, briga za koga on radi. Neću, zaiskuje. Baš potrefio na tebe. Ma nije, koliko god prođe pored njega, nije ga uspio zaiskati. Ili on kad stoji sad, kiša pada i ti autom taman dođe, staneš, a on ovako pruži ruku. Eto, baš stao auto, ne mereš ono kružni tok, kiša pada, on tu čeka priliku, zna da će ljudi stajati dok dođe na red. Ajmo, ne daj. A moraš ti prida se gledati. Moraš. Dobro.
Šećer je postao bronzani prijatelj. Aj, šećer se ne reklamira. Nisam nikad čuo da se šećer reklamira. Poznao sva najbudala da je šećer sladak. Pa šta će ruža, reklamira da je ruža mirisava, da je. I ono virši svakome. Kao ti kad si ruža, ti kad valjaš. Ti valjaš i vjerniku i nevjerniku svom stvorenju. Ružu svak voli. I ona, kaže, isto miriše i onoj koje ne voli. Jer ona je ruža. A ti sad kaže, kako će izvati? Ma zove je kako hoćeš, ona miruši. Ti ako smrdiš, nazovi se kako god hoćeš, ti smrdiš. Nisam sigurna koliko tačno dana trebam napostiti. Mogu li napostiti više od pretpostavljenog broja? A posti neš pritjera, subhanallah, dragi Allah. Moji ljudi koji redovno poste petkom i četvrtkom i ponedjeljkom. Redovno postoje četvrtkom, ne pita se da su dužni. Postoje, zato što Pengamber tava 2 dana postoje, četvrtkom i ponedjeljkom. Ponedjeljkom se rodio, četvrtkom se primaju djela, pa voli da se prime kao postač. Četvrtkom i ponedjeljkom se otvaraju dženevska vrata i kada kogod zamoli, rekne se, dobro, opraštamo. Četvrtkom i ponedjeljkom, toliko se dove primaju. Kaže, samo se rekne, ovoj dvojici nema još oprosta. Džaba što vi će oprosti? Što? Ne govori. I ti sad kažeš, pa on je kriv, pa sad ti gledaj koji je kriv, neću vam ja suditi, Bog će vam suditi. Onoj dvojici koji ne govori, onaj koji prvi salam nazove, on je sa sebe skinu. A to što on nije tio primi, sad je on kriv. Više nije do tebe. Eto, sad sam sve rekao. Da, ti na Bajram njom kažeš salam alejkum, kaže ništa, prođe pored tebe, šuti. Gotovo, ti se odužio. Šećer 10 km. Selam Hafize, može li dova za napredak mojoj porodici svima prisutnima? Ja selam, ja peta, dželle šanhu, ti koji daj spas, izlaz, dadne svaki hajde izlaz od porodice. Ako muž ne voli moje roditelje, kako se ponašati? Pa ne voli ni tebe. Pa ništa, trpi, durajš i čuraj. Onda tebe volio bi i tvoje roditelje. Budi sigurna, ubijeđena do bola, ne mora čak ni klanjati. Ljubav je čudo. Znači, ako te voli, on voli tvoje. I tvoj džubreok će on voliti. Ako ništa imaš čovjeka, sabura, ti njega voliš i onda trpi. I ona je tražio razvod, ne razvod, žalio se Pengamberu. Kaj razvedi je? Pengamber mu kaže, ne kaže, trpi se. Razvedi je, kaže, voli me, pa šuti onda. Kaže, voliš i ti njega voliš, ja znam da ga voliš do bola. On što god više tvoje mrzi, ti njega sve više voliš. To je sve naopako, tako mora biti. To je priroda nekakva čudna. Ja je ne mene sad u kraj. To je čudo, ne mogu se načuditi, ali ima to neka inercija. Imam neopisiv bol glave 24 sata, kosa otpada, snimala glavu, sve u redu. Vaše mišljenje, molim vas. Može biti možda od džinskog svijeta sira, da boli od stomaka, ne moraš sad treba, može biti šta ti je sa stomakom. I jedan je, ja sam bio živi svjedok, čovjek pio u 10:30, me vozimo se za Krajinu, on u 10:30 pije 4. analgin. I na dan je pio 10 analgina, tablu analgina. I godinama trošio 10 analgina. I čovjek ga ošvajcu u jednoj privatnoj apoteci, jedan doktor, stručnjak, kad ga je vidio kako je rumen, to sve nasilo rumen, kaže, izvadio nalaze. Kad je povadio i vidio šta je problem, kaže sad, kad popije analgin, gotovo nikako. Šta ga je ošvajcovo? Treba i tebe neko ošvajcat, a idi na ruku, vidi ima li sihira. Da nije od džina, evo recimo. I snimi stomak, a ne glavu, stomak snimi. I leđa, kičmu, odadno, protok. Ja sam rekao jednom, slušaj, bola glava, ja mu ne znam, sam učio. Rekao, slušaj, ti si ovako, vidi se. Uradi hidžamu ovde, na čelu, ja sam mišli putar, ovde hidžamu, i vamo na vratu, boli ga brada pozad, ne dole na plečkama, nego ovde na vratu, nek ti krvi zadi. Uradi i ti to. Ako nisi, eto uradi. Pa ću me spomenut više kad će te glava zaboliti. Dovim, molim Allaha da nas krene u životu, a sve isto. Može li jedna dova za mene i moj porod da nas krene u životu? Dragi Allah, ja Rabbi, ja Kahar, ja Vehab, ja Razak, Đalla šanuhu, da vas krene sa svih strana, amin, ja Rahman Rahim. Evo, baš s apetitom. Ta je to što nekim ljudima ne ide. Neki ne mogu do nastat radit. Toliko posle imaju ne mere spamtit više šta treba, a neko ne mere nikako. A ja bih rekao ovako, on nije za svakoga. Ja, recimo, da se bavim biznisom, ja bih propao. Ja ne znam ništa.
Ali eto Allah daje, to je čudo Božije. Kad mene vidite, onda se čudite kako čovjek živi. Da mora biti toliko smotan i da živi. I to dobro živi. A ovako smotan. Ja Allah mi ne znam sikiri noštit. Ja od pravog kad sam tesao, ja herevo istešim. Doveo za štolu nešto pokrivali. 87. Ja hajda ne plaćam. Ko nisam imao para. Da Jakobe jagi tešim nako očorke sa bradvinom. Kad ja pogledamo, skroz se vam uvrnulo, pa je majstor morao to štimati, samo posla napravio, bolje da nisam ništa ni dirao. Od prava heravo. Sad moram zamisliti koliko je to darni Allah da je neko smotan. Ali eto, živio nisam u zajmu, nikad ni na kredit, nikad nisam digao. A živio 300 maraka. Godinama. Hrđav Rob. A maša Allah. 65 sek, salam alaikum. Maša Allah. Kaže, Allahu zeki ime ješa, Allah čisti koga hoće i molim Allah da ga Allah očisti. To je najjače. Ništa ti drugo ne treba. Samo da te Allah očisti. A očistit će te dok se budeš smatrao istinski za hrđav, a ne da se foliraš i da drugi misli kako si ti hrđav. Nego da istinski smaš da ne valjaš. Evo ja sam sebi tako kažem. Sam sebi reknem, ja Rabbi, ti znaš koliko ja ne valjam. Šiška 10 km. Šiška, dragi Allah, maša Allah. Salam Hafize, može li jedna dova za napredak i zdravlje mojoj djeci u svim poslovima? Allahumma sal klafa vela fijefi dune vel ahire, ja Rabbi, ja hajakom bi rahmetika nestegijis. Sa tvojom milošću tražimo pomoć od ti koji daju salamet, ozdravljenje i zaštitu, čini to sve za ovu porodicu. Da li išta sihirbaz osjeća kad se oboljelom uči rukija? Da. Ima li on ikakve posljedice? Ima, bude obaviješten i pokuša ponovo vratiti. U nas bi prije bilo kad vide ženu zajtra, kad hođa liči nekoga gdje je žena proherala, kad eno sirbaci. Bilo normalno, žena sutra hera, šepa. Nešto je naspilo. Jeste lami. A prije su sirbace najviše kravama pravile. Nije se toliko, možda i insanima se pravilo, nije se to znalo, samo se zapisivalo. Malo je ko odučavao. Da je nešto pričao s džinima, ovo ono, pa da se nešto saznavalo. Pa isto, evo i danas. Kome šta bude suđeno, aj, znaš, ne znaš, isto je deveraj, pa hajde. A ja, neko nema pojma šta je to, dok Allah ne iskuša pa da vidi šta su zorovi. Da li mogu u džennet oni koji su prekinuli rodbinske veze? Po hadisu ne mogu, ali ja sam nadal čume ta su džennet, ali po hadisu la da holu džennete qatijun. U džennet neće ući onaj koji kida rodbinske veze, zato što direktno kida veze s Bogom. A sad, ono stoji korektni la ilaha la uče džennet. Ovdje treba sve hadise pomiriti, sve i onda dadneš okn propis. Ima hadis koji kaže neće ući u džennet. E sad kad će ući? Ovo la jedu, nije rečeno zabranjen, harmen, urme, nego neće. Ko kida, katijun, ono je baš ko katijun, ko kida rodbinske veze. Ne bi ja u to ulazio, samo ovo je hadis, ali ima tamo pa drugih hadisa. Znaš, isto zakona, trebaš naučiti sve zakone, proučiti i doniti propis. Alen Mulalić 73 sek, selam alaikum, merhaba, jakšam hajrullah. Hanna 10 km, esselamu alaikum. Alaikum salam, hajakallah, jazakallah. Da li je bliže sunnetu da se tokom učenja i kameta hajjal lesselah i hajjal el felah govori jednom? Ne znam, oba dve super. Ako žuriš po jednom, ono tamo u arapskom svijetu uči po jednom. Moraš i dva put, neće se pobiti ni ovo ni ono. Idemo dalje. Mina Ina 10 km za hajrli, trudnoću i porod. A maša Allah, barek Allah, da je vam, maša Allah počasti sa svim lijepim zurijetom potomstvom. Alen Mulalić je darovo članstvo na dar. Barek Allah, pa mi imamo ti članova, jel da? Dosta, alhamdulillah. To kad budemo zajedno u dženetu, da nas Allah prepozna, jer kad je te arefu nebejnehum, ljudi će se prepoznat na ahiretu. Kad nas Allah proživi, kad je prepoznat ćemo se. To znate. Je te arefu nebejnehum. Prepoznat će se. A banda Ford $20. Maša Allah, barek Allah, jazakallah, hajden ketiren, tajban, barek pik. Počeo sam klanjati prije 2 dana i evo sve mi krvava pljuvačka ponekad izađe, ne uvijek, čak i kroz nos kad ga ispušem. Nije mi se prije dešavalo, da li je moguće sihr izlazi? Nazovi me care da vidimo šta je tamo preko Vibera. Evo, ne moraš, ja ne kažem kako me se Allah počastio da preko Vibera, moraš isto, nema, čak nekad mora biti jače preko Vibera, još ako neko ima tu pored tebe.
Ne makneš, sjediš u svojoj kući, nisi pomakao ništa, vremena izgubio i uradiš posao. Nazovi da vidimo šta je s tobom. Možete li objasniti važnost klanjanja namaza u džamiji za ženu, je li isto vrijedi kao i za muškarca ili je ženi vrijednost namaza u kući? Njoj je bolje klanjati u kući, a ako dođe u džamiju ima nagradu koji muškarac, ništa joj se ne umanjuje. A nije dužna, a čovjek je dužan, znači ovako tu treba razumjeti. Čovjek je dužan doći u džemat, ima obavezu, a žena nema obavezi. Ako dođe, ima nagradu. Gotovo. Možete li pojasniti oko sure Fil, pošto ste jednom pričali da se uči 13 puta, a jednom 23 puta? Ja čuo od drugih, nisam nigdje pročitao da ima hadis na tu temu. Ali uvjerio se u moć toga i jednom kad proći ima fajde. Eto. I to ušaporiš, a dijeli. Ti šaporiš, dijeli, ona kada se otvorio flašmo. Znam, treba otvoriti pa ono hukat. Pa kako na nevjernika dijele na granici ili na vjernom bilo koga. Ja sam učio jednom, dok sam nešto učio u fakulteta, doktoru šarijata. Puhu njega i odmah promijenio mišljenje. Neki on doktor šarijata, dijeli na njega. Koji na onoga tamo što, ne znam ga ja, možda nije musliman, sigurno nije. Na granici kad ideš tamo prema zapadu. I to u sebi učiš i Allah dane uz vazdu, ti učiš u sebe, a djeluje. Pa kako more, što ne bi onda djelovao kad naglas učim? Može li recept kako da muž ludi za svojom ženom? Šta treba da radi? Uči ovaj ajet, vel kajto alejke mehabbete mini vele tusina lajni. A, znaš kad će ludi, zato kad ti malo ohladiš. Neš ohladiti. Dok god ti tražiš da on tebe voli, ti sve više volite, eto da znaš. Od mene si to sad čula. I dobro ti je, bolje ti nego onima ženama koje ne mogu zamisliti čovjeka. Pa ona se zaključala, ne, jednostavno ne voli čovjeka. Pa tebi je bolje što voliš nego ona što ne voli, a živi u braku. A i ti živiš u braku. Pa bolje da voliš, pa kad i to je zor. Pa i njoj je zor kad ga vidi, fata. Kome je veći zor? Ti bar kad vidiš, tebi drago. Pa ošao, pa doće. Ali ova ga pušća, ali idi kod hoće, sam da ga ne gleda. Šuti, dobro je. Ovo je psihologija. Ovo ja kad vam kažem, to ba mi tako. Ali učiti vel kajto alejke mehabbete mini vele tusina lajni ili 206 puta ja džebar. A onda je vjernik, ne bi on bio loš prema tebe, ali ti još on tebe voli, ne da bude dobar prema tebi. Jedno je da te voli, a drugo je da ti bude fin čovjek. A nije ljubav džuboks da moraš pritisnuti i reći ja ću sad ovu pjesmu naručiti. Nema to u ljubavi. Ima u muzici, uživo ili onako. Da naručiš pjesmu, moraš to. Baletanka je darovala 5 članova na dar. Barakallah, maša Allah, pa to je ono da svaki mjesec je plaća, ne, kako ti ide, samo jedan mjesec. Mjesec im platila. A mjesec jedan, aha, ja mislim da će i dalje ostati. A ovi neki su se priplatili stalno, jel? Neki. I neki, aha. Moj ja da rekao šta naučim. Jasmin Mujesira, 10 eura. Ja znam. Selamu alaikum, Melkšam Hajrullah, Husein, beže malo hedije za nama najdražeg predavača. Allah kabulo sum, Allah berekatu sum. Hrđav rob, 270 sek. Tu je 27 eura uridio, tako barek Allah, čedak Allah. Da te Allah očisti i usmiluje sam njerem rahmi. Davno sam čula da živimo samo ponedjeljak i četvrtak, svi drugi dani su izmišljeni, što je i logično. Ne znam. Allah spominje subotu, petak, ne znam sad u hadisu. 6 dana Allah spominje stvaranje nebesa i zemlji, 12 mjeseci spominje. Ovo kako mi računamo, ne znam to sad. Znam da je se Pejgamber rodio ponedjeljkom, sad utorkom je sva zla stvorena i nije, ima znači, ne. Ide ovako kako ide. Zato je ono 7, 6, 7, kao da je Allah stvarao 6 dana, 7 se odmarao, kao bi gledali pod tim heftama ili sedmicama, zaključe sedmica, 7, dok 7, zato je sedmica je weekend, šta ono znači weekend, kraj, jel, Jane bolan. End je kraj, ja, weekend, to je week, nije week, nego weekend, week je sedmica, end kraj, kad neko kaže and, gotovo je, dvica,
Korpa, joj, kad dobiješ korpu. Prije su momci dobivali korpe, navikli na to. Znaš, samo kad cura korpira i on ide dalje. Nisu svijednom, na teferiću dobijemo da 10 korpi. On se pojavi kao mušterija, ona ga samo korpira. Ali to je više bilo normalno. Ko što sad normalno da sam jednu ima i to je zakon. I onda ludi, vene, riže, ne znam nija što mu se desi kasnije. Zatvori se use. I ohladi kad više nema za njega cura. Pratim vaš svaki video, sve pohvale, zaista bi srcem željela da mi je Hadži Ekrema familija ili komšinica, da mi je učitelj za život. Ništa ti ne znači to. Ti nju moraš vrti da je Allah biti sa njom u džennetu i na hiretu, nema veze je familija, jer na sudnjem danu nema familije. Zar to nije pravidno? Nema familije. Kako ne? Pa nema familije i tačka. Na sudnjem danu nema familije. Nego će Allah prozivati oni po vjeri. I tvoj brat u vjeri će sobom biti tamo, ne po krvi. Ide li to u glavu? Ne ide, džaba je ti pričat. Nema familije na sudnjem danu. Fala ansabe bejnom, jaumezin, valajete sajlu. Neš ništa ti biti pitan, što pričat. Ko te šta pita? Nema familije i kraj. Onda će Allah reći, gdje su oni što se rad mene volili? Ote vam. Pa će pengamberi šehidi zavidit njima. To su najodobranija stvarenja koji se rade Allaha voli. Ti kao nekog rade Allaha voliš. Pa ti si na nebesima. Ti nisi na zemlji više. Koja je to veličina nekog radi Allaha volite? Tad će ti familija na svim danu, pa ništa. Pa ako će mati od djeta pobjeći, šta tu ti imaš šta dalje priče? To je kraj priče. Mati će pobjeći od svog djeteta, neće ga prepoznati. Od straha. I ti sad pričaš o familiji. Ovdje je pazi familija, kad se umri, gotovo je. I onda ako nekog voliš, radi Allaha, pa Allah će te sa njim. Pa kaj je Abdullah ibn Mesud, kad bi pored Kjabe umro, ne veze, eto, i tu ti dženazu klanjali pored Kjabe, opet će te Allah proživiti koga se srcem volio. Hajde sad pitaj svoje srce koga voliš. Pitaj! Kako je biti u penziji, ili vam nedostaje posao i mama? Pa vala mi s djecom bilo dogurilo, a ja ovo ostalo radim, ja ove ruke, ovo, pomalo knjige, evo, live, eto, ovako ono. I onda ono, kad nam padne, ja se uvijek obradujem svaki dan, kad nam padne da ne trebam, to bez takvila, ići u džamiju i da ne trebam djecu učiti, imam ja ovdje džami, drivušu, znaš, ali onaj, nisam obavezan, ja još nekad mi dođe, trebam ići preporod podignuti. Znaš, ono ko, ili petak, aha, nisam se pripremio, još mi, no, aha, ne mogu ja klanjati džumu, i ako bi ja sad neko tio petkom, mu rekao, pa ima džuma, ko da ja moram džumu ovdje klanjati kod sebe, razumijete? Još nisam, ono, baš načisto, da sam normalan. A fino, pa ne znam, kažem, ja ovdje nekad izađem, pa kad vidim koliko mi fino, ja učim subhanahu alhamdulillah, ja od straha učim, zahvaljujem Allah, toliko mi je fino, strah me. Almir Palić, 5 eura. Almiruna, barakallah, jazakallah, hajden kathira. Selam aleikum iz Stuttgarta. Sliku mi se s mojim Otevelijom, doktorom Ajdinom Husin Spajićem, a on u Stuttgartu, Stuttgart, Kardeljevo, Stuttgart, 953 iz Kardljeva, dolazi na treći kolosijek dok je bio brzi voz. Kardeljevo, Stuttgart, bio voz za Stuttgart. U Titnom, ne znam kako su presjedali, gdje su presjedali, ne znam. Uglavnom mogu se izvati kartu direkt, Stuttgart. I to je bilo poznato, ja kao dijete slušao Essen, Köln, Stuttgart, Düsseldorf. Tako za neke gradove sam čuo kao dijete. Tija Perva, 20 naka. Otkad nam se on nije čuo, pa konjic, vidiš ti da ja ne ode u konjic. Ovo ovdje kad ja sjedim, ja sve obiđem. Da nikud ne ode. Da te Allah nagradi, nek me tarik, nekad nazovedim kako je se uznapredovo, da se malo čujemo, nek mi pošalje poruku. Ja imam sad vremena i uvijek sam imao, a za Tarika imam, i kad treba da nešto ostavim, imam za njega vremena. Dobro. Jesam izgladnio. Popijem ti neku tabletu za stomak. I onda je gladan da se ne mere terapiti. Odjednom sam izgubila volju i želju za životom. Nisi baš odjednom. Da li je moguće da sam nao graj i sala? Nisi, nego nešto je tebe spopalo, pa te samo šeitani malo, ono, još više oni vole. Jer ti kad imaš, naš neka ne soli mi ranu,
Znači, nemoj mi sipat so na ranu kad već je dovoljno što ona boli. I ovo kad tebe nešto spopane, onda ti šeitan sam još doda. Jeste sad razumili? On sam još doda jer ima na što dodati. Ti si već podloga dobra. Već dobra podloga za fasadu šeitanovu. Da izgubiš volju. Ne odjednom. To je se te obalo malo u tebi prije. Niste odjednom. Drugo da ti neko sad umre pa izgubiš volju. Neko. Odjednom umre čudniš i to je to. Ali da ovako ništa se ne dešava, da je čista mira, izgubiš volju, može biti i to. Lako je se ti, ja kažem, te za 10 minuta vidiš, imaš, nemaš. Eto, šta je to? Problem, nisi na operaciju, na operacijni stol. Ali imaš ni prilike, danas mi je bilo teško, diše, reko, tušće, nešto mi došlo, što da je sad zaspre disanje, ne znam davati umjetno disanje, nisam stručan, ja nisam smio više. Ono kad potegne zrak, pa sve ovdje utuši, a vidim mat se pripala, mati ne smije gledati. A nije me džina strah, nego me strah da ona ne umre, da je ne utuši. Kad je rasknuće me, strašno. Eto, to je strašno. U Kur'anu piše, mi ne kažnjavamo dok ne pošaljemo poslanike, da nisu slati poslanici, bio bi veći haos, ali niko ne bi išao u džehennem. Zato, zar ne bi bila veća milost da nisu poslanici slati? Allah je tako htio velikuli umeti Rasul, svaki narod svog poslanika, vama kulna muadibina hata nebasa Rasula, mi nismo nijedan narod kaznili prije nego što i peygambera pošaljimo. Neće imati alibije pravo da se pravdaju, Nuhu narod će lagat da im nije Nuh ništa rekao, da im ništa ni premio. A onda ćemo mi kazati kao narod umeta Muhameda a.s. jeste, nas je Allah u Kur'anu obavijestio da vas se Nuh pozivao i po noći i po danu, lažete. Znači mi ćemo svjedočiti protiv tih naroda priješnji da su imali poslanike. Oni će se pravdati, kazati, lagati da nisu imali. Ali ćemo mi kazati kao umet, jeste imali. Mi znamo kroz Kur'an da ste imali. Pa da je Allah htio, mogli smo odmah biti svi u suri, sad će nam i kako i učitelji, poslanik, evo hajvani radi, ko hajvana uči? Ko uči mačke da se onako ponašaju? I lavicu da onako u letu, u zraku fata i na kolut, odmah za vrat fata i tako dalje. Ili da ga tuši, baš neće ga ni klat, nego ga tuši samo kuda diše. Ko to lavicu uči? U kojoj školi to nauči? Ali insan se treba da uči. Jer mi nismo hajvani, nismo ni šeitani, ni džini, ni meleki. Mi smo insani. Ksenija Hotić, 12 KM. Ksenija, barakallah, jazakallah, hajran kathiran, tajma barakan fika. Koji je najbolji zikr da učimo, da zaradimo Allahov oprost i milost u toku dana? Estakfirullah i salavate. Ja kad krenem estakfirullah, onda reknem 100 puta subhanallah, da zaradim 1000 deređa, da mi se 1000 grija oprosti. Subhana, to je tespi, slavenje Boga, alhamdulillah, tahmid, zavaljivanje, tahlil, veličanje Allaha, Allahu ekber, la ilaha illallah. Jesi li pojeo slatkiše koje si dobio iz Beča? Ne znam, jesam napolitanka je dobra, la ilaha illallah, ja isto ukusna. Mislim da sam napolitanku svu pojio. Ona, moraš ovog prvo pritisnuti da je malo mekšaš. Lela 6 eura. Selamu alaikum, merhaba, jakšam hajrula. Kažu da su se mnogi smijali, jesmo mi kad naštimali za onu košu, nismo reko Boga mi naštimali. Pa vidi se prirodno, se vidi kad nešto radiš da ne glumiš. A kaže, najbolje glumiš kad ne glumiš. A, je to rečeno jako. Najbolje glumiš kad ne glumiš. Tada je to prirodno se ponaša. Znači, ja sam mislio košlja fina izgledali, nismo se skontali da je ženska košlja. A ja ne znam da su žena baš tako ruke kraći. Zavisi, nisu ni sve žene isti. Mensur Odžaković, $10. Allah, jazakalo, hajren katiren, tajma barakan fik. Recep NP, 5 franaka. Salam alaikum, akšam hajrulahi, merhaba. Merhaba, pa za kamenje. Mogu li se kuranske sure učiti bez abdesta ako se koristi zbirka sura ili jednog džuza, a ne Kur'an Musaf? Može. Kamila Kaljković je darovala članstvo na dar. Recimo, za vrijeme Muhameda a.s. nije bilo ne Kur'ana Musafa. Nije bilo čitavog Musafa. Sve je bilo ovako u dijelovima. Kako kod koga. Znači, posle smrti peygambera tek se Musaf sastavio. I nazvan je Musaf kao stranice. I zato se zove Mushaf. Suhufun, Mushafun, ono zbirka stranica. A Kur'an je Kur'an i bez papira. Evo, ja imam Kur'an u glavi bez papira. Znači, sahabi su pamtili Kur'an, imali u glavi.
A tek za vrijeme Osmana 4 su primjerka urađena. Poslije nam 4 grada poznata. Samo 4 Kur'ana tek u Osmanovo vrijeme bilo napisani. Šta su mogli tada sahabe učiti nego na pamet? I tabini. A Mila 6 eura. Merhaba, Hafize, može li jedna dova za moju omiljenu osobu za zdravlje, sreću i napredak, ima sutra rođendan? Ja Kafi, ja Hadi, da Allah da uputu i zdravlje, ozdravljenja i svaki hajr. Amin, jaram, ramin. Šiška, 10 km. Opet, šuška. Salam alik, Hafize, može li jedna dova za napredak u poslu za našu Švabicu? Švabica, kad kaže Švabo, jedan, ali ova Švabica je sigurno u hajru, pa da je Allah dadne ja, hajran nasirin, va, hajral hafizin, va, hajral fatihin, sve ljepote i sve dobrote za našu Švebišmend, ima grad, Švebišmend, tako zide, znači Švebišmend. Napravili džamiju skroz iz temelja, Švebišmend. Ja, tu sam noćio kod hođe, baš kod hođe noćio, zanimljivo. Eto da Allah nagradi to hođe. I našu Švabicu. Ljepota Švabice. Prije 4 mjeseca sam proučio 1000 puta suru Ihlas da mi se ostvari želja i još se nije ostvarila. Koje je dobro u tome? Pa možda je dobro baš da ne treba se ostvariti, ne znam. Čeka još, ostvarit će se, ja sad kažem, čeka još. Nekad moraš nešto počekati. Znači kad posiješ ima nešto nikne odmah nešto, neke ove mušmule sazriju sad u novembru. Znaš ti će znati šta su mušmule? Gdje? Mušmule. One sad, one tvrde ovako, imaju gore čudno, moraš je malo očistiti. Mušmula, ona zrije u novembru, dole ima kod Ise zeta mušmula jedna. Eto, ona je najkrasniji, ove zimnače jabuke što smo gledali gore što su opale. Još ima neka jabuka na grane nije spala. Znači ima neko sazrije brže, neko spori, pa i tvoja dova možda treba nešto da očeka. Ko zna šta ti želiš. Kaže da mi se želje ispuni, nekom sam napisao na porci, da je Allah ti reci koja ti je želja, da ja prvo vidim šta ti želiš. Isto kesten, jel? Slično kesten. Veći je od kestena. Kesten je manji, to je ko jedna kora, poput oraha veličine. Nektarina. A? Ko nektarina. Tako. Nisi nikad to... Mušmule, ja, ima i one, joj, kak se nazove, oskruše. I one stežu, stiskaju zube, oskruše se zovu. Ovo su mušmule. Eldar Heco, 12 eura. Allah, jazakalo, hajren katiren, tajma, baraka fik. Meri i Poroca, 2 km, selam iz Ključa, od male Merjem, hvala za osmiju. Maša Allah, da Allah da svaki hajran. Kako vidjeti u svakoj situaciji hajr za nas? Samo sa saborom i moraš mako sam reći, Arabi, daj mi ti malo otkri i pokaži što se ja razboli, što mi se ovo desi, što to meni ne ide, jer kad čovjeku nešto ne ide, sigurno nešto ima zbog čega. A kad tebi Allah to otkrio, ti bi rekao, dobro, ne bi puno ni tražio, ne bi vikao da ti ne ide, nego bi šutio. Šutio bi ko onaj što je imao prst, pa ga nije ti onaj kralj, kada je ovo falećan nije za nas. Nećemo ga žrtvovati, vidiš, on je sakat. A on je sve mislio da je to loše za njega. A bilo je dobro, jer ga nisu htjeli, bio bi žrtvovan da je bio ispravan. Prema tome to što nešto tebi ne ide, kad bi došla neka situacija da treba sve popatati, pobiti ili pokrasti one i bogati, ti bi rekao, dobro je mašala kad ja nisam među njima tamo. Nek sam ja siroma, vidiš, mene neće dirat. Neću u zatvor, neće me mlahat. Ne znamo mi što nekom Allah uskraćuje i daje pod mjeri kako on hoće. I daje vlast i oduzima. To kad nekom oduzme, to je Božije. I ponižava i uzdiže. Ako te Allah ponizi, ti ne možeš ti vikat, pravda se ti koliko hoćeš kad te Allah ponizi. A koga Allah podigne, veme juhenila, koga stvari Allah ponizi, nikoga ne mere ono dignuti. Ne te pišu novrek kod hoće, jer tebe Bog ponizio. I kad te Allah pokaže, ocrni, opečati nešći, ti postaneš pečat te sramote, te grihote, nečega. Allah te obilježi s nečim. Pa gledajte ljude da su svi nešto malo obilježeni, da li vakim ili nakim, da li dobrim ili lošim biljezima. Samo svaki na sudnjem danu će biti biljegi. Grešnici će se, kada jorafon, muđrimuna bisimahum, bit će prepoznatljivi po svojim biljezima. Grešnici.
Zbog čega učači Rukije kriju ko je pravio sihre kada je rečeno da se istina ne krije? Mislim, cijeli život se pati i ne smiješ znati ko je. Pa možda je to bolje. Sutra bi tražili da njega tužite, a kad bi mogli da pravi smutnju, nered i tako dalje. Džini kaže lažu, kako ćeš vjerati ljudima, pa ne vjeriš ni džinima. Tako da mnogi kažu daj ti da se izliječim, ne interesuje mi kom je. I kad saznaš ti dalje ćeš biti bolestan i to duplo. Neš se izliječiti, još ćeš sad imati pritisak i šećer, ima snoću ćeš dobiti kad saznaš ko ti je u familiji najbliži to uradio. Ili od Jarana, ili Jaranica. Eto da znaš. A ti želiš uporno da se tražio da Allah pa će tala dat, pa ćeš nanjušiti ko ti je taj. I ne moraš otkrivati, ti zrđeš za sebe. Ne možeš pričati po sebi, nemaš svjedoka. I kako ćeš ti sutra svjedoći da je to tako? Kad će kada, čekaj, ko je svjedok da je ona ta? I taj što uči, kao mu je svjedok. Kaže, pa džin, pa je to džin negdje svjedoči na sudu? Ko je to džine zvao na sud da svjedoči? To se izigravate sad ti. Pa Pejgamber je znao, Džibril mu je rekao, pa ga nije ni čak ni sudio, jer to je Bog htio tako da ga iskuša, da bi nama pokazao kako se liječi. Nas Pejgamber uči na svojim primjerima. Kako se on liječio, tako mi se moramo liječiti. A nije ga kazano da krije, daj, ubijte ga sad. On je sihirbaz. Ibrahim Alić, član 44 mjeseca, dijamantski prijatelj. To je nešto najjače, nema dalje od dijamanta, jel? To je vrh. I to čelik, onaj, kako se zvao, onaj specijalni čelik. A to je nešto, to je... To je u 4 godine član. Barekala da ga Allah počasti. I na hiret i na dunjalkom. Selam od Sredine za Hadži Ekremu. Alaikum salam, eto, čuje ona dole sluša, ovo kako Allah dao mi gore na trećem spratu, ona dole sluša u podrumu. I gleda nas istovremeno, koja tehnika. Kasnije možda 3 sekunde. Valja meni pričat, nema veze, kod mene slušaju moji. Lako je tebi priča kad te niko ne sluša od tvojih, pa moraš i lagat. Ali pričaj pred svojom familijom, pred svojom ženom. Nije mene lako. Kako naručiti kremu iz mrtvog mora? Ima li neki sajt? Ti zajde reci. Sa Temua sam ja naručio. Rekao sam sa Temua sam naručio. Eto. Ja ne znam ništa, isto opet nemam pojma šta si rekao. Temua. Temu, tako se zove. A kaže, ko zna da li je to iz mora? Sad je ovaj biznis, to je sam pare daje, znaš, on mora iz Zemzemna lipiti ketu, da je Zemzem, ko zna, možda iz Sredozemnog mora. Moje obične zemlje gline stavi. Ma ja, ko će znati? Malo me, evo, vratim. Samo, došao sam, Meri sam čitao. Evo ga. Koju dovu treba proučiti za put kada se kreće? Bismillah, tevekeltu ala Allah, la havla vala kuvvete illa billah. 7 sekundi kaže koji proći, meleki kažu sačuvan, upućen, zaštićen. A onda šeitani kažu šta ćemo čovjeku koji je upućen, sačuvan, zaštićen. Toliko je sila ova dova. Znači šeitan ti ništa ne mere kad ovu dovu proučiš, kad kreniš. Bismillah, tevekeltu ala Allah. La havla vala kuvvete illa billah, to znate. Znači bismillah. Sa šta ti još sad da naučiš? Tevekeltu ala Allah. Vela havla vela kuvvete illa billah. Kad ne idem u glavu, pa eto, vidi. Mala, ja rabi, šta ovo mi sve nosi? Sok. I bebo mi nosi. Evo, čekaj, gdje sam ovo zaradio? Daješ mi sve. Der u kasu, ovo sam sad zaradio pred akšom, hajde. Koliko si to dobila, veliku paru. Vidi koliko si paru dobila. Nije zatvorila vrata. Zatvori vrata. Shut the door. Joj, rekao neko da ja znam engleski. Postoji li neka dova da me ljudi više poštuju u društvu? Što ćeš ti tu? Ja ti ne preporučujem te dobi. Što ćeš ti tu? Moraš se sam pokvariti. Da li je liječenje telepatijom širk? Znamo da se telepatijom liječi. To je bioenergijom. Telepatija je kao uvezivanje misli, znaš, ti misliš njega. Isto sad čovjek kad ispred tebe, gledaj ga u potiljak, morat će se okrenuti. Sam ga ovdje ovako gledaj.
i uperi svoj pogled prema njemu. Vidjet ćeš kad se čovjek okrene bez veze. A nije bez veze, nego se ga gledao. Bioenergija je u stvari džinska opcija. Rad sa džinima i to je to. Ne znam kako da uspostavim sa majkom komunikaciju. Počinila sam mnoge grijehe u mladosti. Sad mi je 27 godina. Puno je teška kao osoba, soli mi ranu stalno. Ne znam šta da radim, smetaju sve. Pa prvo je vidjeti je li mati zdrava, pa ako nije, onda se ponašaju kao njoj prema kao bolesniku. Kad saznaš da ti mati nije dobro, onda se jer nema, evo, da mati mora raditi protiv svog djeteta. Baš da ga nasmrt ubije. Kaže jedan vozač autobusa da nikad djeci ne naplaćuje kartu radi Allaha i samo zažmiri i kaže ovo je ja rabi zbog tebe. A kako ima pravo to, je to? O, šta sam ti jedino ako je njegov autobus, ako je državni, onda nema to ništa. A? Ako je njegov autobus, ima nagradu kad tako uradi, blago njemu. Ako je državni autobus, ako na račun države, ne znam, to nek pita malo veći stručnjaka od mene. Ovo sam čitao, jesam, dobro. Možete ukratko napisati. Malo, kad se ovako zaredaju selami, evo, sve. Nigdje pitanja. Je li lijeva strana tijela? Ovo je prvo ovako prije svog bio. To sam ja zamišljao. Tako da je meni raditi. Pogrešno onaj... Lakše ima dozgo ubost. Naopako. Na srundine, ja naopako. Svaka čast. Ma ja. Je li lijeva strana tijela ženska strana? Ne znam. Da li cijelu godinu postimo četvrtak i ponedjeljak ili bijele dane? Moraš šta hoćeš i ništa. Moraš bijele dane, moraš četvrtak, ponedjeljak, moraš šta god hoćeš i kad god hoćeš. Što god uradiš od dobra, kada vidjet ćeš ga. I što sad tim biti opterećen? To je logika, čista logika, treba to puno pameti. Može li insan smanjiti bol za umrlim roditeljima? Pa može, nek popije koju tabletu i neka Allaha moli. Jer kaže da Allah nije Musavu majku nadahnuo i učvrstio srce, puklo bi joj. Jer je dijete bacila u vodu. Jer Allah je rekao, baci ga niz vodu. Valqihi fil jem. Znači, a vratit ćemo ti ga. Allah njoj garantije da ćemo ga vratiti, ali opet, valja dijete, Bog viće, vratit ću ti, ali baci ga, hajde sad baci dijete u vodu. Onako u sanduk baci živo dijete i kaže, rabetna ala kalbe, da mi smo, kaže, da nismo čvrsti, nismo srce, ne bi mogli izdržati. Da li hidžama može pomoći nekome koji ima jako migrenu, tešku glavobolju? Sad sam pričao, ovdje se radi hidžama na čelu, sa strana i u potiljku gore u vratu, ne na plečkama, nego ovdje u vratu, da tu da probije cirkulacija. I reci to onome koji radi hidžamu, da hoćeš samo radi bola glave, a ne dolu plečka i dolu na dno leđa. Adis Cirkić 2,5 eura. Barakallah, jazakallah, herin kathirin, tajban barakan fik. Anela Šakrak, 2 marke. Pa idem, mašala, ljeb. Sad ti dođeš, kažeš, daj mi džaba hljeb. Ko bi ti dao tamo šopingu? Možda bi se neko smilovao, ali oni na kasi, nema ni ona velike plate. Ona dijeli džaba hljeb. 2 marke je velika. Barakallah, jazakallah, herin kathirin, tajban barakan fik. Sve zavisi, kad dođeš na pijacu, nešto ima 2 marke i 50 pfeniga, 30 pfeniga, onda ti gledaš u 20 pfeniga, uzmeš lošeg paradajza. Ovom kad kupuješ stan, na 1000 se računa. Hoj kari, der koju 1000 odbiji. A ovdje na pfenige. Vidiš, insan je čudan, sve zavisi kum si pogledu. Edo Blas, 33, DKK, selam alaikum, dobri moj Havze, može li dova? Ja, hajakum bi rahmetika nestegisi, Arabi, s tvojom milošću tražimo od tebe pomoći, milost tam jer. Pročitala sam u Koranu da Allah kaže da neće nekome oprostiti, ne znam tačno kome, pa makar i 70 puta da me zamoli. Munaficima. Da li taj broj 70 ima težinu, značenje kod učenja dova? Ima. 70 je čudan broj.
i hiljada inako, kad je istakfirlam, a vola tastakfirlam. Ili tražio ili ne tražio, prosto. In tastakfirlam 70 merra. I kad bi 70 puta tražio, la jagfir Allah, lam, neće im Bogu prosto. Evo, ili tražio, ne tražio, kaže, mogu ja dobro za nek, mola, ali neće im Bogu prosto. I vola fino rekao, kad ja bi se pa moli ti, ali neće im prostiti Allah. Gotovo je, isto mušticima. Šta je dobro da se oduči prije spavanja, da imam sutra i ostatak sedmice dobar dan? Amene Rasulu, zadnja 20 sure Bekare. Ništa ti više ne treba, kada ko to proći dovoljno je. Lejla 2 eura, Hafize, može li dova da se udam? Mašallah, kaže, Omer je gledao jednog, kaže, klanju nešto dvore, kao tamo pospe brzo, i kad je on pošao traži tamo urije i sve šta on nabraja, kaže, Omer, kaže, čuješ ti, ej, malo si uložio, puno tražiš. I ova sad bi Marka, ovdje se malo smijem. Evo, ako, ja iskreno, da nisi ništa, samo ako budeš iskrena, ti će se udati. Molim Allah Đelešanu da ti očisti nijet. Allah da ti očisti nijet i ti će se ako Bog da udati. Samo traži da Allah da ti očisti nijet. Nemoj lagat same sebe. Eto si čula. Ko ono nedavno traži da se oženi? Ne, ovdje govorim slatko sam nazvio, prijatno mi je to. Znaš, kad je ovaj rekao Omer, ovom čekaj, pa nek puno tražiš, a malo se uložio. Malo klanju, tu, kad je pošlo na brat, razumiješ, ma imam pravo, traž, naš, ali, znaš, ono, kako ide, koliko para, toliko muzike. Ja, kad je tražio, dao 2 arifa za 2 hatme, došao i godin, kad je morao Efendija, opet 2 hatme, kad je zauzet sam. Za 2 marke hoće, za 2 arifa, 2 hatme da mu se uči. Efendija snaga. Ili ništa ne kaže, ajde, hvala te Efendija. Neko ne kaže ni hvala, laha mi. Završimo kod 2 na putu. Valjda oni smisli da sam ja na centrali i kad oni šta pitaju, znaš, da on mora meni se jadat, eto, nemam se kom više obratiti, kaže, dep ti, isto da, znaš, imam, tamo vezujem ko nije u pošti, kako se kaže, nije centrala. Informaciju. Na informaciju, tako. Kao da ja plat primam, ja sad trebam čitati duge poruke i odgovarati i učiti sve kao da sam ja, to je moj posao. Ali kod psihologa imaju ovi čača ruke, jedna se žali, kaže, ne mere više plaća, 3 ruke je učio, nećemo kada korišta, ali 50 eura, on kaže, nema tu, nema onako. I ona bi i dalje, ali ne mere, nije ovo splatila. Kaže ga, pa kako se više ponovo zvati? Imam pitanje, nedavno sam mačku udario desnom nogom, nuždu često vršila ispred vrata ulaza. I nije prošlo 2 dana, teško slovim desnu nogu, operacija teška. Eto vidiš, neko iskušenje. Ona je miša ovako uzeo i u škrib ga ovako sve pomalo zavrto i tako ga je osmućavao, kao je Sašna Tanane Mart. I isti dan ga je drvo udarilo u nogu. Ja, Allah zna. Evo neki Emir Selam i Lejl, da nije mušterija. Aha, jes. Nije bi imao, ali ne bi opet išlo. Sad kad bi ja imao neku agenciju i da kad god se ko javi da zna da sam ja taj, kao što ima Islam kanal gdje moraš tražiti Marokanke bilo koje, uđeš tamo, uplatiš, nema ni tam džaba na internetu ući, moraš platiti pa da se tamo prikačiš, učlaniš i tamo imaš sve listo djevojaka ili žena, razvedeni, slobodni i ljudi. I sad ti moraš kontaktirati, postaviš sliku, evo ti, ja sam za ženitbu. Kad bi ja sad to nešto imao, ništa opet se ne bi desilo. Ja sam to razmišljao, da bilježim, da reknem, evo daj telefon, gdje uslikaj, kad neko koš kaže, evo ja imam spisak. Evo, probiraj, javi se, vidi šta će biti. Ništa. I to ti na Facebooku putu moraš, kad te Allah počasti s nečim, naćeš ti to. Plahnućeš ono što ti je suđeno. A kad vidiš da sad roditelj gine za djecu, da pritisak ode, da oboli zbog djece, što neće te slušati, možda je bolje i ne imati. Da se nije udaš i da nema djece, ni da se ne ženiš. Jer smatraju se čuo za 5-6 godina, 2009. više neće nema djete u svijetu roditelj. Oni smatraju. I doće do toga kad se neće više nič ne davati, ne ženiti će djeca. Šta Allah da ne biće? Pa to, Allah to da tako je. Tako je, ali ja ne sumnjam puno u to, kako je ovo krenulo. Koju dovu? Trebamo 13 ili 23 puta, nisam čuo. Elem tere kefe, sura Fil zove se, Elem tere kefe, u Mektebu se uči. Ja ne znam kako smo mi prošli tako mnogi da nismo bili u Mektebu.
Kogod je išao u mekteb, naučio je elementarne kefe da postoji. Ali neko ne zna ni Fatihe. Vjerujte da ne zna ni salavat proučiti na Muhammed a.s. Šta znači kada krenem zikrit ja džebar, odu mi misli estakfirullah, šta to znači? Neko odaj, sam ti uči. Ko mora upravljati misli, mora životom. Ko je ta što mora mislima upravljati? Kad je pejgamber imao nešto tate, pa prekinuo namaz, rekao oda podijeliti. Pa Alija da je bila ono ko džbeta novo ili staro naš koje će dobiti, a da ništa ne pomisli. Neko hodaj misli, ti sam uči. Ti sad kažeš, ja ću sad na ovo misliti. I te su tvoje asocijacije, obvezivanje misli. Ti kreniš odnikle i kako se to uveži da se sjetiš nekad tam 10. A koja je to sve bila veza misli da ti je to tam nampalo? To je čudo. Ti kažeš, čekaj, sad će ja ovo vam misliti. I ti kreniš. I ode ti sad toga, Bog zna kud. Ovo su tajne, mi smo tajna, najveća tajna. Ja nekad sam sebe pripanim kad se pogledam. Sve gledam, jel ja postojim, pipam se ovako, rekao, ovo jesam ja živ. Nekad se pitam, možda ja sam mislim da postojim. Da Bog sačuva. Ovi me te u redu ispamet rekli, pa možda ti ne postojiš, ali pa ti se malo povružio. Mislim, dakle, jesam, to je rekao Dante, Descartes, koji je rekao, znači dok ja mislim, znači postojim, dok mislim. Ibrahim Alić, 10 km za Hadži Ekremu od Selvedine. Mašala, što naša Hadži Ekrema posede. A znate vi šta znači njezino ime? Znaš ti ide? Ne. Počašćena. Nju je Allah počastio. Ekreme, Resul Ekrem, Resul i Ekrem. Časni pejgamber, tako je, tako. Kerim Ekrem. Ekrem je superlativ, ili kako se kaže, komparativ od Kerim, plemeniti, najplemenitija. Tako se razum. Kebir Ekber, Kebir velik, Ekber veći. To je velik, veći, najveći. To je superlativ, komparativ i kako ono dalje ide. Kako se kaže, pozitiv nešto u sredini, komparativ, superlativ. Diminutiv ima još dovoljno niže, manji, najmanji. Čuje što ja znam bosanski, ne bosanski, naš jezik. Hoćemo završiti? Ajde, može. Ajde, dok mi glas, hoćeš nešto, jednu kiticu. Ali nisu oko Šta? Pa on bi imao volju da proučimo ovu jednu ilahiju. Ajde. Evo isprintao sam je. Ajde. Haliluna! Sliko se sa Bugarim, vidim. Sa Bugarim se bio Bugari u Sloveniji. U Ljubljani. Hafiz Bugari. Ja. Evo. Šta tako? To ja znam. Ajde, ne treba meni, ja znam napijem. Čuje se. Ja ću nakon. Tako. Nećemo lupati. Ajde. Moje srce tužno je, što ne imade srećete. Moje srce tužno je, što ne imade srećete. Da drugujem uz tebe, Ahmede Muhammede. Da drugujem uz tebe, Ahmede Muhammede. Kao onaj kad zaplače, moje oči zarose. Kao onaj kad zaplače, moje oči zarose. Žene tvoje blizine, Ahmede Muhammede. Žene tvoje blizine, Ahmede Muhammede. Aškom srce mi gori, željno tebe da vidi. Aškom srce mi gori, željno tebe da vidi.
naš dragi pejgambere, Ahmede Muhammede. Naš dragi pejgambere, Ahmede Muhammede. Mojoj duši mehlem je kad salava donese. Mojoj duši mehlem je kad salava donese. Kad ime spomene Ahmede Muhammede. Kad ime spomene Ahmede Muhammede. Maša Allah! Allahu Akbar!